Svjedoci smo promjena koje su informacijono-komunikacijone tehnologije donijele pa u sve segmente naših života, u poslovnom, društvenom, privatnom. A značajnu primjenu našle su u najvažnijoj sferi u zdravstvu. U cilju promovisanja medicinske informatike kao oblasti u kojoj se može ostvariti ključan doprinos u unapređenju zdravstvenih usluga, Privredna komora Crne Gore i Crnogorsko udruženje za medicinsku informatiku organizuju konferenciju pod pokroviteljstvom dva EU projekta koja će se održati danas sa početkom u 10 sati. O čemu će biti riječi na konferenciji? Šta je to medicinska informatika? Jutros pitamo naše sagovornice, profesorku doktorku Ivanu Ognjanović sa Univerziteta Donja Gorica i Nadu Rakočević, sekretarku Odbora udruženja informacionih i komunikacionih tehnologija u Privrednoj komori. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav. Pa evo, za sam početak, gospođo Ognjanović, što je to medicinska informatika i koliko je neophodna kako za zdravstveni sektor, tako i za IT kompanije, ali i društvo u cjelini? Pa kada koristite sami termin medicinska informatika, vjerujem da gledaocima zvuči suviše apstraktno. Međutim, evo krenimo od vrlo jednostavnog pitanja. Šta nas je to COVID infekcija naučila ili bolje reći koje je to navike kod nas promijenila? A tokom COVID-a svi smo očekivali da rezultate naših nalaza dobijemo putem aplikacije. Prosto smo zaboravili da čekamo redove kod naših izabranih ljekara. Zatim, iako je, da kažem, nekako terapija bila poprilično slična većini pacijenata, svi smo osjećali potrebu da ipak to bude prilagođeno nama, našim simptomima, kako se mi to osjeća, imali smo potrebu da direktno komuniciramo sa ljekarom, međutim, COVID nas je naučio da ne možemo tek tako poći kod ljekara, niti je preporučeno, isključivo i zbog zaštiti našeg zdravlja i zdravlja ostalih pacijenata, da ne možemo imati toliko direktan kontakt sa ljekarom. Dalje, mnogi od nas, mislim da evo i vi imate pametni sat, većina nas imamo pametne telefone, tu imamo jako puno podataka od toga koliko smo spavali, koliko smo pod stresom, koliko šetamo, kakve su naše navike, a svi smo negdje svjesni da to utiče na naše zdravlje. E, upravo ovo su primjeri gdje smo mi pod utjecajem razvoja savremenih tehnologija indirektno i došli do samog pojma medicinske informatike. Upravo je to medicinska informatika. Upotreba raznih vidova savremenih tehnologija za potrebe zdravstva. To je izuzetan trend u Evropi i svijetu koji već decenijama postoji. U Crnoj Gori moram isteći da smo upravo vođeni tim trendom i srećom da smo, da kažem, mala zemlja pa imamo jedan jedinstveni medicinski informacioni sistem, na vrijeme krenuli da koristimo informacijno-komunikacijne tehnologije, međutim, definitivno da pred nama predstoji put da to unaprijedimo, da koristimo sve više poznatu vještačku inteligenciju, zatim robote. Ne robote kao nezavisne mašine koje će sada da rade operaciju, jeste svakako, ali robotizovan može biti taj ljekar gdje ćemo imati osjećaj da razgovaramo sa pravim ljekarom, ali na primarnom nivou to može biti zaista jedna, da kažem, softversko rješenje gdje će komunicirati sa vama i davati vam neke osnovne savjete i kasnije vas upućivati kod ljekara. To je ukratko, da približim gledaocima, je upravo današnji događaj. Jeste konferencija koja se organizuje u hotelu Hilton sa početkom u 10 časova. Pokrovitelj, da kažem, osnovni organizator jeste Privredna komora Crne Gore, ali u okviru dva projekta. Prvi projekat je Erasmus Plus projekat gdje je Univerzitet Donja Gorica koordinator i gdje imamo ukupno 12 partnerskih institucija, to je Univerzitet Crne Gore, Ministarstvo zdravlja, Klinički centar Crne Gore i još mnoge institucije. Od evropskih partnera bih zaista istakla izuzetno eminentne predstavnike sa Univerziteta iz Atine, Univerziteta iz Budimpešti i Njemačke, ali imamo i dvije kompanije koje su poznate po razvoju ovih rješenja, to je Comtrade iz Srbije i Artur iz Slovenije. Drugi projekat je projekat gdje je Privredna komora Crne Gore jedan od glavnih predstavnika, to je Interreg projekat Crna Gora, Albanija i Italija, koji se odnosi na e-zdravstvo. Posebno želim istaći na ovoj konferenciji, osim predstavnika svih ovih institucija, uspjeli smo i okupiti mladi inovatori, naše studente. Jer to je poruka koju mi želimo poslati mladim, inovativnim ljudima da razmišljaju o vrsti proizvoda koji mogu da se naprave, a tu su nam i predstavnici IT kompanija koji će definitivno svojim iskustvom i svojim sugestijama pomoći našim mladim inovatorima da
krenu možda u realizaciju i u kreiranje takvih servisa. Oblast zdravstva i privrede na izgled nemaju dodirnih tačaka. Međutim, gdje Privredna komora Crne Gore prepoznaje ulogu i na koji način djeluje u pravcu unapređenja e-zdravstva? Da, u pravu ste, na izgled nema dodirnih tačaka. Međutim, kad malo dublje razmislimo o toj problematici, odnosno o tim preklapanjima i multidisciplinarnom uticaju ta dva segmenta, prvo na što obratimo pažnju u stvari jeste resurs. Najvažniji resurs u privredi je ljudski resurs. I pored tog kapaciteta stručnog, vrlo je važan taj zdravstveni status, odnosno dostupnost ljudskih resursa. Svjedoci smo i u medijima često čujemo te velike brojke o broju sati koje naši radnici provedu na bolovanju. To je jedan izuzetno veliki trošak za privredu i kad bi se unaprijedilo zdravstvo u smislu e-zdravstva koje zaista daje puno potencijala za unapređenje, ti troškovi bi se preusmjerili i u stvari bi postali investicije u neke mnogo korisnije stvari, tako bi unaprijedilo i poslovanje kompanija i povećao profit, a samim tim i brutodruštveni proizvod, što bi bilo na dobrobit svih građana. Druga ravan u kojoj postoji to preklapanje, odnosno taj multiplikativni efekat zdravstvenog sektora i privrednog sektora, je sve više stvaranje novih privrednih grana. Recimo, konkretno mislim na zdravstveni turizam. To je jedna izuzetno važna grana sa velikim potencijalom za razvoj u Crnoj Gori i prateći sve te trendove koje su u svijetu, Privredna komora je oformila koordinacioni odbor za zdravstveni turizam koji se bavi pitanjima i unapređenjem poslovanja u toj oblasti. Treći dio odnosi se recimo na povezivanje zdravstvo i privrede, konkretno u ovom dijelu vezano za e-zdravstvo. Ivana je pomenula projekat. Privredna komora sprovodi projekat promovisanje e-zdravstva u prekograničnoj oblasti uz stimulisanje lokalnih ekonomija. Znači, odnosi se na unapređenje kapaciteta poslovanja, nekih praksi, alata za podizanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća koje bi mogle da imaju uticaj, odnosno koje bi mogle da posluju u ovoj oblasti, da kažem. Projekat kraćeg naziva FACE je iznjedrio, da kažem, i analizu zdravstvenog sistema u oblasti e-zdravstva koja sadrži primjere dobre prakse, mapiranje kompanija koje bi mogle da uzmu učešće u ovoj oblasti, da posluju, zatim iskustva neka već koja imamo ovdje, unapređenje. Tako da, kroz sve te projekte, partneri na tom projektu su nam u Crnoj Gori klinički centar i Ministarstvo zdravlja i partneri iz Italije i Albanije. Da li naš IT sektor ima interesovanja i kapaciteta da odgovori na zahtjevima ove za nas, rekli smo, relativno nove oblasti? Interesovanje ICT sektora, kao uostalom i svakog privrednog sektora, postoji ukoliko postoji zahtjevi naručioca, da kažem, ukoliko postoji interesovanje za njihove usluge. Ovo je specifično, u stvari, čitava ta priča vezana za digitalnu transformaciju, digitalizaciju, koje se kod nas, nažalost, još uvijek više govori nego što se implementira i koriste benefiti njene implementacije. Još uvijek nekako ne daju puni zamah i puni doživljaj šta sve može da IT sektor ponudi zdravstvu i zdravstvo da potraži, da kažem, od IT sektora. To je jedan lanac u kome je svaka karika vrlo bitna. Bitno je da IT sektor ima kapaciteta da odgovori, ali opet zahtjevi zdravstvenog sektora, da kažem, su vrlo bitni, a oni ne mogu da budu predstavljeni i dati u tom kapacitetu ako zdravstveni sistem, odnosno zaposleni u zdravstvu, nemaju ta znanja šta mogu da im donesu upotrebe informacijono-komunikacijonih tehnologija. Generalno, kod nas je to još uvijek problem približiti da digitalizacija da se ne odnosi samo na ICT sektor. Ona jeste nezamisliva bez
te konsultantske, razvojne, implementatorske uloge ICT sektora, ali to su sada multidisciplinarni timovi. ICT sektor sam ne može da razvije ništa što bi moglo da odgovori potrebama, jer prosto mora postojati multidisciplinarni timovi koji bi u ovom konkretnom slučaju bili sastavljeni od ICT stručnjaka i medicinskog osoblja koje je upućeno u sve benefite koje može da donese, odnosno u sve te mogućnosti koje informaciono-komunikacione tehnologije nose. E, sad tu dolazimo do jedne velike barijere na koju u Privrednoj komori već dugi niz godina ukazujemo. Ona nekako i eksponencionalno raste s obzirom da se računarske nauke i informacione tehnologije ubrzano razvijaju, mijenjaju. Problem nedovoljnih stručnih znanja i kompetentnosti u tim oblastima. Kod nas je u e-zdravstvu počelo da se razvija, da kažem, taj segment e-zdravstva u dijelu e-usluga, pružanje usluga. Znamo koliko nam je olakšalo, naročito u vrijeme COVID-a, naručivanje, praćenje rezultata, nekih analiza, bilo kakve informacije mogli smo i da završimo. Međutim, to je samo jedan mali segment medicinske informatike i e-zdravstva, pružanje tih e-usluga. Mnogo važnije i mnogo veće benefite će donijeti razvoj aplikacija i sistema koji se baziraju na principima modernih, odnosno savremenih i naprednih informacionih tehnologija, kao što je Ivana pomenula, vještačka inteligencija, mašinsko učenje, obrada i analiza velikih podataka. Znači, sve te aplikacije moraju biti razvijene od strane stručnjaka koji vladaju tim terminima i doktorima koji... Međutim, u našem sistemu obrazovanja ne prati zahtjeve tržišta rada i reforma u tom dijelu je zaista neophodna, ali to je pitanje za akademski sektor. Evo, gospođo Ognjanović, ali molim vas kratko, u minut, dva, jer je naša reporterka već nekoliko minuta spremna, a priča je zaista sveobuhvatna. Koji su budući koraci u povezivanju zdravstvenog i IT sektora? Dobro, ja bih samo vrlo kratko da mi pratimo, pa pokušavam iz akademske zajednice da pratimo trendove i na Univerzitetu Donja Gorica smo korišćenjem Erasmus Plus fonda uspjeli da napravimo prve magisterske studije informacije i menadžment u zdravstvu i to je prva kvalifikacija, definitivno nije dovoljno, kao što je Nada istakla. Budući trendovi, budući aktivnosti jeste definitivno da se prvo integrišu svi zainteresovani sektori u Crnoj Gori. To nije dovoljno da budu samo istraživači, inovatori, nisu dovoljne samo kompanije. Nije dovoljno ni samo ministarstvo, ni samo ljudi koji su pružaoci usluga u zdravstvenom sektoru, već samo zajedničkim snagama možemo ići prvo da kreiramo koji su to servisi koji najviše odgovaraju našim potrebama i da zajedničkim snagama krenemo u realizaciju. I nadam se vrlo brzo vam i predstavimo takva rješenja. Čekamo vas. Hvala vam lijepo. Hvala.